الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika Muhammeda, alihi salatu wa salam, njegovu časnu porodcu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo i poštovane sestre, uvaženi gledatelji, evo nas u još jednoj emisiji u kojoj se družimo sa odabranim kuranskim ajetima. Kao što znate, mi smo prošle godine u mjesecu Ramazanu pokrenuli ovaj blagoslovljeni serijal predavanja emisija u kojim smo pokušali da odaberemo kuranske ajete koji su potrebni nama za vrijeme i prostor u kojem živimo i da ih lagano prokomentarišemo, ne da to bude neko naučno komentarisanje, već jednostavno pojašnjenje kako bi ispravno mogli razumjeti te ajete i kako bi, ako Bog da, shvatili njihovo značenje i živjeli po tim ajetima. Od jučerašnjeg termina, mi smo ušli u posljednji 30. džuz. Hvala uzvišenom Allahu tebareke ve taala, ovaj naš projekat se lagano privodi kraju. Mi smo do sad prokomentarisali odabrane ajete iz 29 džuzeva Kur'ana. Od juče komentarisali smo suru En-Nebe. Od danas, ako Bog da, nastavljamo i družimo se sa surom En-Nazi'at, oni koji grubo čupaju ljudske duše. Sura En-Nazi'at je sura objavljena u Mekki. Sama činjenica, dok reknemo da sura je objavljena u Mekki, odma automatski znamo da će se mnogo govoriti o Allahu, o sudnjem danu, o proživljenju, o džennetu, o džehennemu, o Allahovim stvorenjima, o dokazima Allahove subhanahu wa ta'ala veličini. Sura En-Nazi'at objavljena je u Mekki. Ima 46 ajeta, po redoslijedu u mushafu je nakon sure En-Nebe, velika vijest, i nalazi se na 79. mjestu, onako kako su sure danas poredane u mushafu. Sura En-Nazi'at govori o proživljenju. Govori nam o događaju između Musa alejhi salatu ve selam i faraona. Mi smo do sad u više različitih sura i različitih konteksta govorili o Musau alejhi salatu ve selam i njegovim dešavanjima sa faraonom. Isto tako, ova sura nam ukazuje na veličinu našeg gospodara, s druge strane ukazuje na našu slabost. Govori o sudnjem danu, govori o proživljenju, govori o kazni za one koji su nepokorni, koji ne vjeruju, govori o nagradi za one koji budu vjerovali, koji budu pokorni uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Govori o sudnjem danu, da je to dan kojeg niko ne zna kada će se desiti osim uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala počinje ovu suru zaklinjući se melekima. Mi smo rekli više puta da određene sure počinju zakljetom gdje se uzvišeni Allah tebareke ve taala zaklinje nekim od svojih stvorenja. Mi muslimani moramo znati, naučiti i prakticirati da se ne smijemo zaklinjati ničim osim uzvišenim Allahom tebareke ve taala ili nekim njegovim imenom ili svojstvom. Sve mimo toga je zabranjeno, pa da se zaklinjemo džamijom, da se zaklinjemo poslanikom, majkom, ocem i tako dalje. Sve je to strogo zabranjeno. Nažalost, velik broj ljudi ne da to radi namjerno, ali kao vid uzrečice vidjet ćemo da se ljudi zaklinju majkom, da se zaklinju ocem, da se zaklinju džamijom, da se zaklinju poslanikom, kjabom i tako dalje, što je strogo, strogo zabranjeno. Više vjerodostojnih hadisa potvrđuje da je Allahu poslanik strogo zabranio da se čovjek zaklinje
nečim mimo Allaha. La tahlifu, nemoj da se zaklinjete nečim, svojim roditeljima, očevima, majkama, onaj ko se zaklinje, neka se zaklinje samo uzvišenim Allahom, tebareke ve taala. Pa kaže uzvišeni Allah na početku ove sure, وَالنَّازِعَاتِ غَرْقَا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطَا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحَا فَالسَّابِقَاتِ سَبْقَا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرَا يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةِ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةِ قُلُوبٌ يَوْمَئِذٍ وَاجِفَةِ أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذن كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة كجوزي شني الله تبارك وتعالى تقومي أني كي تشوبايو غروبا. Imamo, znači, dvije vrste meleka shodno vrstama ljudi. I o tome ćemo, ako Bog da, citirati jedan dugi hadis koji bilježi imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, gdje nam je Allah poslanik pojasnio kako i na koji način umiru muslimani, vjernici, kako i na koji način umiru nevjernici. Pa ćemo vidjeti kako teško izlazi duša kada je čupaju meleci, a u pitanju je čovjek nevjernik. Do te mjeri da je to Allah poslanik uporedio sa čupanjem trna iz ovčije vune. Oni koji su odrasli na selu znaju šta znači kada ovca hoda po šumi, po trnju, pa se trn zamota u ovčiju vunu. Znači, veoma teško iščupati, skoro pa i nemoguće. Pa ovdje uzvišeni Allah Đelešanu kaže وَنَزِعَاتِ غَرْقَا, tako mi onih koji grubo čupaju dušu. A nakon toga kaže وَنَّاشِطَاتِ نَشْطَا, i onih koji vade blago. Imamo drugu vrstu meleka, odnosno druge ljude, vjernike, njihova duša izlazi kao što kap vode kapne sa kraja mješini. Kada imamo mješinu, u njoj voda, pa teče voda i na kraju one posljednje kapljice, one lagano, lagano klize, e tako će biti uzeta vjernička duša. Allahu ekber. Pogledajte, već od samog početka nastupanja, odnosno završetka dunjalučkog života, zna se u kojem pravcu ko ide. Nevjernicima dolaze crni meleci, znači, hajde da kažemo, žestoki, namrgođeni, čupaju žestoko njihovu dušu, a vjernicima dolaze meleki, njihova lica su svjetla kao sunce. Čisti, mirišljivi, uzimaju njihovu dušu, iz te duše izlazi najljepši mirisi, za razliku duše nevjernika iz koje izlazi najgori smrad koji se mogao čuti na dunjaluku. Pa kaže uzvišeni Allah, وَنَزِعَاتِ غَرْقَا, tako mi onih koji žestoko čupaju duše nevjernicima. وَنَشِطَاتِ نَشْطَا, i tako mi onih koji blago, na lijep, blag način uzimaju vjerničke duše. I onih koji plove brzo, pa naređenja izvršavaju žurno. Allah se zaklinje melekima pa kaže وَسَابِحَاتِ سَبْقَا فَسَابِقَاتِ سَبْقَا, tako mi onih koji plove brzo, pa naređenja izvršavaju žurno. Meleki, rekli smo, لَا يَعْسُونَ اللَّهُ, oni nikada Allahu nisu nepokorni. Apsolutno pokorni, žure da ispune ono što im je njihov gospodar uzvišeni Allah naredio, pa se time uzvišeni Allah zaklinje i kaže i onih koji plove brzo, pa naređenje izvršavaju žurno i sređuju ono što nije sređeno, sređuju kosmos i sve u njemu, فَلْمُدَبِّرَاتِ أَمْرَا, oni koji uređuju, ispunjavaju ono što im je naredio njihov gospodar, uzvišeni Allah, tebareke ve ta'ala. يَوْمَ تَرُجُفُ الرَّاجِفَةِ, na dan kada se zemlja potresom zatrese, za kojim će slijediti sljedeći, srca toga dana bit će uznemirena, srca nevjernika.
jeume terđufu rađife. Kada se puhne prvim puhanjem u rog, zatrešće se zemlja i ljudi će svi koji su ostali, a to su najgori ljudi su oni ljudi na kojima će nastupiti sudnji dan, zemlja će se potresti i svi će ljudi umrijeti. Nakon toga dolazi drugo puhanje u rog, druga trešnja i drugo, znači trešnja, zemlja će se po drugi puta zatresti, pa kaže, na dan kada se zemlja potresom zatrese, za kojim će slijediti sljedeći. Srca toga dana bit će uznemirena, a pogledi njihovi oboreni. Srca nevjernika, kada vide da je istina, usmrćeni, proživljeni, idu ka mjestu polaganja računa, srca uznemirena, znaju da nisu vjerovali, znaju da nisu bili pokorni, znaju kako su svoj život proveli, oboreni pogleda, potišteni, a srca u strahu, srca uznemirena. Ovi pitaju, zar ćemo zaista biti opet ono što smo sada? Postavljaju pitanje i rekli smo da su Kurejšije, nevjernici tog vremena kojima je poslan Allahov poslanik, imali jedan veliki problem da shvate i da povjeruju da će čovjek umrijeti i da će biti ponovo proživljen. Na mnogo mjesta uzvišeni Allah spominje tu njihovu nejasnoću i odgovor na tu nejasnoću do te mjere da uzvišeni Allah na različite načine odgovara na tu nejasnoću. Pa zar ako je Allah jednom stvorio čovjeka, zar nije lakše ponovo ga proživjeti? Ako je Allah stvorio zemlju i nebesa i sunce i kosmos, pa zar on nije kadar i u mogućnosti da stvori ponovo insana i da ga proživi? Zar ćemo zaista biti opet ono što smo sada? Zar kada truhle kosti postanemo? Njima je to bilo teško shvatiti. Čovjek mrtav, zakopan, istruhnule kosti, kako će uzvišeni Allah iz tih istruhnulih kosti proživjeti čovjeka, ali je to problem osnove vjerovanja. Insan ako vjeruje da je uzvišeni Allah svemogući, kada želi nešto kaže budi i ono budi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, on je svemogući, on daje život, on daje smrt, on daje nafaku, uzvišenom Allahu nije teško da proživi ljude ponovo nakon njihove smrti. Zar ćemo zaista biti opet ono što smo sada? Zar kada truhle kosti postanimo i još kažu, e tada bismo mi bili izgubljeni. Oni se i u jednu ruku koji smijavaju i kažu, e ako bi se to desilo, mi bi tada bili izgubljeni, a sigurno će biti izgubljeni jer nisu vjerovali u uzvišnog Allaha, nisu vjerovali u polaganje računa, nisu vjerovali u sudnji dan i u proživljenje. Biće to samo povik jedan, puhanje u rog i evo njih na zemlji ponovo. Biće to samo jedno ponovno puhanje u rog nakon što su svi ljudi pomrijeli i evo ih ponovo na zemlji proživljeni, usmjereni ka mjestu polaganja računa kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovi 14 ajeta nose u sebi mnoge koristi. Jedna od njih je spomenuta već u početku, da se uzvišeni Allah kada se zaklinje nečim, to ukazuje na važnost i bitnost te stvari. U ovom slučaju zaklinje se melekima koji od nevjernika grubo čupaju dušu, a od vjernika na blag, lagahan način uzimaju duše. Pa je uzvišenom Allahu dozvoljeno se zaklinje čime hoće od svojih stvorenja, a nama nije dopušteno da se zaklinjemo osim uzvišenim Allahom, tebareke ve teala. Svakako ovi ajeti potvrđuju drugi temelj imana, a to je amentu billahi wa malaiketi, ja vjerujem u Allaha, vjerujem u meleke, jer ovdje se uzvišeni Allah zaklinje melekima i nekim njihovim poslovima i funkcijama, pa mi muslimani vjerujemo, znači sastavni dio 6
temelja imana, vjerujemo da je uzvišeni Allah tebareke teala stvorio stvorenja koja se zovu meleki, stvorio ih je od svjetlosti koja su mu apsolutno pokorna, one meleke koji znamo po imenu kao Džibril ili Israfil ili neki drugi, vjerujemo poimenično, a one druge vjerujemo općenito, da postoje stvorenja koja se zovu meleki. Neki od njih se brinu o ljudima, zapisuju njihova djela, neki su zaduženi za brda, neki su zaduženi za oblake. U svakom slučaju, svaki od meleka ima svoje zaduženje. Rekli smo da postoji velika razlika između uzimanja duše vjernika i uzimanja duše nevjernika, a to će nam posvjedočiti sljedeći hadis koji ćemo ukratko prepričati. Ovi ajeti nam potvrđuju istinitost činjenice da će čovjek biti proživljen na sudnjem danu, da će ga uzvišeni Allah tebarek ve taala proživjeti i da će polagati račune za svoj dunjalučki život. Svakako, više puta smo govorili da imaju dva puhanja u rog, a po nekim učenjacima i tri puhanja u rog, ali u osnovi to je ista stvar. Imamo puhanje u rog kada će ljudi pomrijeti i imamo drugo puhanje u rog, a to je puhanje u rog kada će ljudi biti ponovo proživljeni. Imam Ahmed Rahmetullah i Alize bilježi jedan poduži hadis, mi ćemo ga pokušati kratko rezimirati, u kojem govori o tome da je Allah poslanik spomenuo kako odlazi sa dunjaluka vjernik, a kako nevjernik. Kaže Bera ibn Azib radijallahu ta'ala, jednog dana smo bili na dženazi jednom ensariji i mi smo došli, on još nije bio spuštan u kabur, mi smo se poredali oko kabura, ali smo tako bili mirni kao da su na našim glavama bile ptice. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam je imao neki štap, pa je sa tim štapom vrtio, znači, i čaprkao po zemlji, a nakon toga je kazao: utječite se Allahu od azaba u kaburu. Nama vjernicima je propisano da se svakodnevno, nakon svakog namaza, nakon što proučimo etahijatu salavate, prije predaje selama, da se utječimo Allahu subhanahu wa ta'ala o četiri stvari, a jedna od te četiri stvari da se utječimo Allahu tebareke ve ta'ala od kaburskog azaba, jer kao što kažu islamski učenjaci, već od našeg, znači, mjesta u kaburu vidi se da li smo mi uspjeli ili smo, ne daj Bože, propali i upropašteni. Insan vjernik, znači, njemu će se kabur proširiti, osvijetliti i vidjet će svoje mjesto u džennetu. Pa će požurti i reći: ja rab, kad će sudnji dan, da idem uživati u svojim blagodatima, za razliku od nevjernika kojim će kabur biti mračan, toliko tjesan da će mu rebra jedna kroz druga prolaziti i vidjet će svoje mjesto u džehennemu, pa će kazati: ja rab, nemoj da sudnji dan nastupa. Zato Allah poslanik preporučuje ashabima na početku hadisa i kaže: utječite se Allahu, tražite Allahu, od Allaha zaštitu od kaburskog azaba i kaburskih patnji. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: doista će robu vjerniku, kada mu se primakne zadnji moment dunjalučkog života, sa neba će sići meleki kao sunce bijelih lica, nosići dženecke čefine i sjesti će toliko daleko od njega da ih on može vidjeti. Dolazi lijepi, čisti meleki, lica sjajnih kao sunce, donijeli su dženecke čefine i sjeli su na udaljenost koju on njih može vidjeti. I zato u datom momentu i nekada vidite ljude već u zadnjim njihovim momentima života da se negdje zagledaju, jer su vidjeli meleke koje mi ne vidimo, a oni ih vide. Oni su došli pod njegovu dušu. Pa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: zatim će melek smrti doći kod njegove duše i kazati: o dobra dušo, izađi u Allahov oprost i zadovoljstvo. Pa će ona, kaže, poteći i izići tako lagano kao što izlazi kap vode iz mješini.
Znači, na jedan izuzetno blag i lagahan način, zamislite sada imamo mješinu sa vodom i kako voda lagahno teče i kako one kapljice kapaju bez ikakvih problema. Kaže, zatim će doći meleki i da prihvate tu njegovu čistu dušu, prihvatit će je u dženecke čefine i počet će je uzdizati. A iz nje će, kaže, izići najljepši miris koji se mogao osjetiti na zemlji. Nakon toga će je uzdizati od jednog do drugog neba, sve dok ne bude uzdignuta do sedmog neba, a kada bude prolazila pored skupina meleka, pitaće one meleke koji nose njegovu dušu, ko je taj i taj, pa će ga spomenuti po njegovom najljepšem imenu koje je bilo poznato za njega na Dunjaluku još dok je živio. Nakon toga oni će biti donešeni do sedmog neba, pa će uzvišeni Allah reći: upišite dijelo moga roba u Iliyin. Upišite dijelo moga roba u Iliyin i vratite ga na zemlju. Doista sam ih od zemlje stvorio i u njih ću ih vratiti, pa ću ih iz nje drugi put izvesti. Allah Želešanu kaže: upišite ga u Iliyin, spustite ga lijepo, vratite ga u zemlju. Sve se to dešava u jednom kratkom periodu. Vraća se duša u tijelo, čovjek čuje toput odlaska ljudi sa kabura. Sada dolazi period kada će biti ispitivan. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: kada se duša vrati u tijelo, dva meleka će doći do njega, sjesti i obratit će mu se. Ko je tvoj gospodar? To su ta tri pitanja na koja sada trebamo naučiti odgovor, ali ne naučiti ono kao pjesmicu, već da živimo. Ko je moj gospodar? Ja se tako deklarišem i živim po tome. Moj gospodar je Allah. Moja vjera je Islam. Ne stidim se toga. Živim po tome. Tako se deklarišem. Ko je tvoj gospodar? Allah. Ko je tvoja vjera? Islam. Ko je onaj čovjek koji vam je bio poslan, pa će kazati: to je Muhammed alihi salatu wasalam, Allahu poslanik. Pa će biti upitan: a kako si to znao? To sam pročitao u Allahovoj knjizi, u nju sam vjerovao i smatrao sam da je to istina. Zatim će se, nakon što odgovori na ova pitanja, začuti glasa nebesa, pa će kazati: moj rob istinu govori. Prostrite mu dženecku prostirku, obucite mu dženecku odjeću i otvorite mu dženecke kapije. Allahu ekber. Prostrite mu dženecku prostirku, obucite mu dženecku odjeću i otvorite mu dženecke kapije. On u džennetu, a kabur širok, osvjetljen i vidi džennet. Tada će, kaže, doprijeti do njega miris iz dženneta. Otvorit će mu se kabur onoliko koliko očima može vidjeti i doći će čovjek lijepog lica, pa će ga razveseliti to njegovo, znači, prisustvo, pa će kazati: ti si insan, tako si lijep, znači, predstavi se, ko si ti, pa će kazati: ja sam tvoje dobro djelo, ja sam tvoje dobro djelo. I tako mi Allaha, znam te kao nekoga koji je žurio da učini dobra djela i ibadet Allahu čini i koji se suzdržava od grijeha. Dobro djelo došlo u liku čovjeka lijepog lica i kaže: ja tebe znam, tako mi Allaha, žurio si da uradiš dobro djelo radi Allaha i znam te da si se sustezao od grijeha. Allahu ekber. Pa će kazati ovaj umrli: Bože, čas proživljenja neka nastupi da bi se svojim ukućenjima i imanju vratio. Nek nastupi sudnji dan, ja sam već uspio da se spojim sa svojom porodicom. To je vjernik. Sva procedura, znači uzimanja duše, ukopavanja, završena. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: a kada dunjaluk bude napuštao čovjek, nevjernik, sa neba će sići meleki crnih lica sa tkaninom od kostrijeti i sjest će onoliko koliko ih on može vidjeti.
Vidjeli smo na početku kod vjernika meleki blistavih lica. Ovdje dolaze meleki crnih lica i nose čefine od kostriti. Za razliku od vjernika donijeli su dženecke čefine. Pa su sjeli na udaljenost koju on može da vidi. Zatim će melek smrti doći kod glave i reći: o pokvarena dušo, izađi u gnjev i srđbu Allaha. Kod vjernika kaže: iziđi u zadovoljstvo svoga gospodara, a nevjerničkoj duši kaže: iziđi u gnjev i srđbu uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, a kaže: pa će čupati teško dušu kao što se mokar trn čupa iz vuni. Za razliku od vjernika, njegova duša teče kao što teče kapljica sa kraja mješini. Kada mu melek smrti uzme dušu, drugi meleki će je preuzeti u te grube čefine od kostrijeti. Iz te duše će izići najgori miris koji se mogao, odnosno ne miris, smrad koji se mogao osjetiti na dunjaluku. Zatim će krenuti da je uzdižu na nebo, ali im se nebeske kapije neće otvarati. Kada meleki upitaju ko je taj, spomenuće ga po najgorem njegovom imenu na dunjaluku i neće mu biti otvorene nebeske kapije. Kaže: pa će mu nakon toga biti bačen sa nebesa i njegova duša će biti spojena sa tijelom. Doći će mu dva meleka kao što su došla i vjerniku, pa će ga pitati: men rabuke, ko je tvoj gospodar? Pa će reći: ha, ne znam. Koja je tvoja vjera? Ne znam. Ko je taj čovjek koji je poslan ljudima, Muhammed alejhi selam? Ne znam. Ne zna odgovore na tri najbitnija pitanja. Kaže: pa će se povikati: moj rob doista laži. Prostrite mu prostirku od vatri, obucite mu odjeću od vatri i otvorite mu džehennemske kapije. Pogledajte opet razlika. Prostrite mu prostirku od vatri, obucite mu odjeću od vatri i otvorite mu džehennemske kapije, nek već osjeti džehennemsku toplinu. Tada će osjetiti vrelinu i vrućinu kabur, znači džehennema. Kabur će mu se stjesniti toliko da će mu se rebra ispretlesti jedna sa drugima. Tolika tjeskova u kaburu da rebra prolazi jedna kroz druga. Doći će mu čovjek odvratna lica, ružnog odjela, odvratnog mirisa, pa će mu reći: raduj se onome što ne voliš. Ovo je tvoj dan koji ti je obećan. A on će upitati: ko si ti? Lice ti je nalik licu koji samo zlo donosi. Za razliku od onoga vjernika, kada vidi čovjeka lijepog lica, kaže: ti samo donosiš lijepe vijesti. Ovaj kaže: tvoje lice ne donosi nikako lijepe vijesti. Odgovorit će: ja sam tvoje ružno djelo, a nevjernik će reći: Bože, čas proživljenja neka ne nastupi. Za razliku od vjernika koji će kazati: gospodaru, požuri, odjeven sam u dženecko odijelo, prostrta mi dženecka prostirka, otvorene dženecke kapije, daj samo da uđem. A ovaj već u kaburu osjeti da nije prošao ispit. Odjevena džehennemska odijela, prostrta džehennemska prostirka, otvorena džehennemska vrata. Došlo mu njegovo djelo u najgorim obliku. Kada je to sve vidio, kaže: gospodaru, neka ne nastupi sudnji dan. Allaha molimo da nas učini od iskrenih njegovih robova koji će već od kabura znati da su, ako Bog da, zaslužili Allahovo zadovoljstvo. Nakon ovih prvih ajeta u kojima uzvišeni Allah tebareke teala govori o melecima, njihovim zaduženjima i načinima kako uzimaju dušu, uzvišeni Allah počinje govoriti o Musau alihi salatu wasalam. Musa alihi salatu wasalam je jedan od najodabranijih Allahovih poslanika, jedan od pet najodabranijih poslanika. U Kur'anu je jedan od najčešće spominjanih poslanika, njegovi događaji, pogotovo događaji sa faraonom.
U ovom momentu, kažu islamski učenjaci, u Mekki uzvišeni Allah spominje događaj Faraona i Musa kako bi se Allahov poslanik alihi salatu wasalam pomirio sa onim što mu se dešava sa Kurejšijama. Kurejšije ga protjeruju, vrijeđaju, potvaraju, pa da mu kaže jednostavno: o Muhammede, pogledaj šta je sve prodeverao Musa alihi salatu wasalam prije tebe, tako da mu to bude olakšanje. Pa kažu islamski učenjaci, uzvišnji Allah je na više mjesta poslaniku govorio šta je se sve desilo između Musa i Faraona, kako bi na taj način lakše podnosio iskušenja koja su njega zadesila sa Kurejšijama. Pa kaže uzvišeni Allah: hel etake hadithu Musa, idh nadahu rabbuhu bilwadi al-muqaddasi tuwa, idhhab ila fir'auna innahu tagha, faqul hel laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, farahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa 'asa. ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Ajeti koji govori kratko, iako smo rekli da uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala na više mjesta u Kur'anu govori o Musau i njegovim znači susretima sa Faraonom, a ovdje je znači rezimirano spomenuto. Pa kaže Allah dželešanu: da li je do tebe, o Muhammede, doprla vijest o Musau kada je ga gospodar njegov u svetoj dolini Tuva zovnuo? O Muhammede, jesi li ti čuo za taj događaj kada je uzvišeni Allah Musa alaihi salatu wasalam u poznatoj, svetoj, blagoslovljenoj dolini Tuva zovnuo i kazao mu: idheb ila Firaun, idi Faraonu. Prva stvar, naredba. Idi ti njemu, nemoj ti čekati da on dođe tebi. Faraon, toliki tagija, toliki nasilnik, toliki nepravednik, ne. Insan koji ima islam, koji ima vrijednost, ide i nosi je. Idheb ila Firaune, innahu tagha. Idi Faraonu. Nije uzvišeni Allah ovdje kazao idi nasilniku, idi ovome, idi onome. Opet ga oslovljava u granicama, znači njegove funkcije. Idi Faraonu, innahu tagha. On je prekoračio sve granice. On je prekoračio sve granice, idi Faraonu, on se osilio. I reci: da li bi ti da se očistiš, da te o gospodaru tvome poučim, tvome gospodaru da te uputim, pa da ga se bojiš? Pogledajte, na drugom mjestu Allah dželešanu kada govori o Musau i Harunu, kaže: idheba fekula lehu kaulen lejina. Idite vi kod Faraona, pozovite ga Allahu i obraćajte mu se riječima blagim, mekahnim, lijepim. Ovo su veliki dersovi za ummet. Allah naređuje Faraonu, Musau, idi Faraonu. Nemoj čekati da on tebe pozove i da ti dođe na noge. Ne, idi, tebe je Allah odabrao kao poslanika, idi pozovi ga. Kako ćeš ga pozvati? Pozovi ga na najljepši način, bez psovke, bez vrijeđanja, bez omalovažavanja, jer je to prirodnije da prihvati istinu. Pa kaže uzvišeni Allah: idi Faraonu. On se osilio i reci: da li bi ti da se očistiš? Kaže Musa alejhi salatu vesselam: fekul hel leke ente zeka, bili da se očistiš, bili da budeš moralan, bili ti da se pokaješ, bili da se promijeniš, bili da počneš robovati svome gospodaru, jer najveća nečistoća jeste nečistoća kufra i širka. Pa kaži: bili želio da se očistiš, bili želio da se popraviš, bili želio da se vratiš svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ehdijeke ila rabbike, želiš li da te ja uputim tvome gospodaru, da te podučim ko je tvoj gospodar? Fetahša, pa da postaneš od onih koji se Allaha boji. To je srž islamskog poziva ljudima.
pozivam te Allahu da spoznaš Allaha pa da se samo njega bojiš. Da očistiš svoju dušu od svega što joj nedoliči, i od kufra, i od širka, i od grijeha, i od zavisti, i od licemjerstva. Subhanallahi l'azim, kako je velika ova riječ, kaže Allah dželešanuhu Musau, idheb ila firauna innehu taga, fekul hel leke ente zeka, ila ente zeka. Bili želio da se očistiš? Da se očistiš od svega negativnog i od onih tvojih loših postupaka i od one tvoje tvrdnje da si neuzubila ti božanstvo i od tvojih loših navika. Bili želio da se očistiš, da te tvome gospodaru uputim, da te podučim ko je tvoj gospodar, fetahša, i da se bojiš samo svoga gospodara. Da vidimo kakva je bila reakcija, pa kaže فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَ, i onda mu je najveće čudo i dokaz pokazao. Musa alejhi salatu vesselam, Allah mu je podario više muadžiza, a jedna njegova najveća muadžiza jeste da imao štap koji je koristio prilikom čuvanja stoki ovaca, i sa tim štapom je ovcama, znači, tresao lišće. Pa Allah dželešanu mu naređuje, baci taj svoj štap, kada bi ga bacio, on bi se pretvorio u veliku zmiju. Opet kada bi ga uzeo, on bi se vratio u prvobitno stanje štapa. Pa je taj znak pokazao Musa faraonu, pogledaj čime me Allah počastio, bacim štapom, postaje velika zmija. Ali tagija, čovjek, nasilnik, ohol, šta kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala? Fekezebe wa asa. A on je porekao i nije poslušao. Porekao, kezebe. Utjerao je u laž Musa wa asa. I bio je nepokoran onome u čemu ga je pozvao Musa alejhi salatu vesselam. Mi smo o tome mnogo govorili, da jedan od najvećih razloga zašto ljudi neće da vjeruju jeste oholost. Dolazi ti Musa alejhi salatu vesselam, Allahov odabrani rob, dolazi ti na noge, na najljepši način te poziva, ne vrijeđa te, ne psuje te, pojašnjava ti, pokazuje ti dokaze i ne želi kezebe wa asa. Prvo je porekao, a nakon toga je postao i nepokuran. I ne samo to, već se okrenuo i nastavio griješiti i sabrao narod i povikao ene rabbukumul a'la, ja sam gospodar vaš najveći. Otišao, nastavio raditi ono što je radio prije, okupio ljude. Ljudi, ima tamo neki Musa koji se proglašava za poslanika, ene rabbukumul a'la, ja sam vaš najveći gospodar. Pogledajte te oholosti, dokle insan može dobaciti sa svojim kiburom i sa svojom ohološću i svojim egoizmom. On je rekao, i Allah ga je i za ove i za one prijašnje riječi kaznio, ili i na ovom i na onom svijetu kaznio. Allah ga je i za to što je kazao, a i prije druge stvari govorio, a isto tako kaznio ga na dunjaluku što ga je uništio, a tek će ga istinski kazniti na ahiretu za njegovu oholost, da nije prihvatio poziv Musa alejhi salatu vesselam da se očisti, da se vrati i da vjeruje u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato uzvišeni Allah kaže na kraju, inne fi zalike la'ibratan limen jahša, a doista je u tome pouka onima koji se Allaha boje. Pouka, velika pouka onima koji se Allaha boje, kada vidi insan šta je truda uloženo da se faraon pozove Allahu i koliko je bio ohol i gord, da je to sve odbio, pa ga je Allah kaznio na dunjaluku, a tek će pravu kaznu osjetiti na ahiretu. Ovi ajeti nam nose u sebi mnoge koristi. Vrijednost Musa alejhi salatu vesselam, da ga je Allah odabrao i sa njim razgovarao. Musa alejhi salatu vesselam je jedan od pet ulul azm odabranih poslanika. Allah je sa njim direktno razgovarao. Cilj kazivanja Musau, o Musau,
cilj zašto Allah Božijem poslaniku objavljuje ajete o Musau jeste da ga to ojača. Da vidi da nije samo on, Muhammed a.s. prolazio na iskušenje sa svojim narodima, već je bilo poslanika koji su imali i veća iskušenja, jer je Faraon u osnovi bio veći nasilnik od onoga što su radili Kurejšije Božijem poslaniku alejhi salatu vesselam. Mi muslimani vjerujemo da je Musa alejhi salatu vesselam Allahu odabrani poslanik, da je pozivao svoj narod uzvišenom Allahu jednom jedinome. Svakako, dolaskom Allahu poslanika Muhammeda, sve prethodne poslanice su derogirane, ali mi vjerujemo u sve poslanike, volimo ih, poštujemo ih, cijenimo ih i vjerujemo da su u osnovi poslani od uzvišnog Allaha tebareke ve taala. Vidimo ovdje Musa alejhi salatu vesselam kada poziva faraona, kaže: "Hel leke ila an tazakka?" Hoćeš li se očistiš? Hoćeš da budeš vjernik? Hoćeš li da budeš pokuran Allahu i na taj način ćeš se očistiti? Pa ibadeti, vjerovanju Allaha, to čisti ljudsku dušu. Za razliku od kufra, od nevjerstva, od grijeha, nemorala, što prlja ljudsku dušu. Iz ovih ajeta učimo da nam je obaveza da na lijep i blag način ljude pozivamo Allahu tebarek ve taala bez obzira. Pogledajte šta je za sebe rekao Musa, faraon: "Ene rabbukumul a'la." Ja sam vam najveći gospodar. Opet Allah kaže: "Idi i blago ga pozovi." Opet ne treba gubiti nadu ni u koga da faraon nije primio islam, ali je Allah Đelešanu Musa poslao: "Idi, pozovi ga." Nemoj gubiti nadu u to da će on se vratiti Allahu. Iako nije poslušao, tako insan kada ima prijatelja, rođaka, poznanika, komšiju, odaljio se od Allaha, ne klanja, vrijeđa, krade i radi mnoge grijehe, ne gubi nadu. Lagano, lijepo, blago, pozovi, pojašnjavaj, a Allah je taj koji otvara ljudska srca. Vidimo da Allah Đelešanu pojašnjava da je faraona kaznio zbog njegovih grijeha, pa su grijesi kroz historiju bili razlogom da uzvišeni Allah tebareke teala kažnjavao ljude. Nakon toga uzvišeni Allah tebareke teala prelazi i govori o svojoj veličini, o dokazima koji potvrđuju da je on taj koji stvorio zemlju i nebesa i da može on proživjeti ljude, pa kaže: "E entume šeddu halkan, emi seme benaha, rafa semkeha fesewaha, wa altoše lejleha, wa ahrađe duhaha, wal arda ba'de dhalike dehaha, ahrađe minha ma'aha wa mar'aha, wal džibale arsaha, meta allekum, wali en'amikum." Kaže uzvišeni Allah: "A šta je teži, vas ili nebo stvoriti?" Pita uzvišeni Allah, a odgovor je više nego lahak. Šta je teži, vas, o insani, ili nebo i kosmos i nebesa i zemlju stvoriti? Mnogo je teže stvoriti kosmos, nebesa, zemlju, nego insana. Pa zašto, o insanu, ne možeš vjerovati da će te uzvišeni Allah proživjeti i da ćeš račune polagati? On ga je sazdao, svod njegov visoko digao i usavršio, misli se na nebo. Noći njegove mračnim, a dane svjetlim učinio. Poslije toga je zemlju poravnao, iz nje je vodu i pašnjake izveo i planine nepomične učinio na uživanje vama i stoci vašoj. Jučer smo o tome govorili, onih 9 dokaza koje uzvišeni Allah tebareke ve taala spomenuo kao blagodati čovječanstvu, i slične stvari se i danas u suri En-Nazi'at spominju, ali ovdje Allah Đelešanu kaže na kraju: "Meta'al lekum voli en'amikum." Sve je to stvoreno vama i vašoj stoki, na uživanje. Sve na planeti je stvoreno da bi čovjeku podčinjeno bilo. Osim sitnica koje je Allah zabranio kao iskušenje ljudima. Toliko imamo životinja koji su halal, imamo svinju koja je zabranjena. Toliko halal pića, imamo samo alkohol koji je zabranjen. Znači, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. On je za vas sve na zemlji stvorio. Sve je počinio nama.
osim nekoliko sitnica koji nam je zabranju, koji nama šteti, a i da bi se vidjelo ko će biti pokoran uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa ove stvari koje uzvišeni Allah spominje, nebesa i planine i pašnjake i vode, to su dokazi Allahove veličine, a s druge strane Allahove milosti prema čovjeku. Ko uzvišeni Allah stvorio zemlju i nebesa, mnogo mu je lakše stvoriti ponovo čovjeka nakon njegove smrti. Nakon toga, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala prelazi i govori o sudnjem danu. Pa kaže, فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَأَثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. الله أكبر. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala govori o sudnjem danu i govori o dvije kategorije ljudi. Dvije kategorije koje su završile u džehennemu i dvije kategorije koje su završile u džennetu. Mi, dok smo na dunjaluku, treba da se preispitamo i da vidimo kojoj kategoriji potpadamo. Da ne daj Bože, ne bismo završili u džehennemu. Pa kaže uzvišeni Allah, a kada dođe nevolja najveća. Tametul kubra, kada dođe sudnji dan, to je najveća nevolja. Svako će se sekirati za sebe i bježati od najbližih ljudi iz porodice samo da se spasi. Citirali smo ajete u više navrata gdje Allah Dželšanu kaže, kada bi nevjernici imali sve na zemlji i još jednom toliko, dali bi sve da se iskupi. Woman fil ardi jami'an thumma yunji. Čovjek bi dao i majku i oca i dijete i prijatelja i suprugu. Woman fil ardi jami'an, dao bi čovjek kada vidi džehennem i kada vidi kaznu, dao bi sve ljude na svijetu samo daj da se ja spasim. Pa kaže uzvišeni Allah, a kada dođe nevolja najveća, dan kada se čovjek bude sjećao onoga što je radio i kada se džehennem svakome ko vidi bude ukazao. Aha, nastupio sudnji dan i šta kaže uzvišeni Allah? Kada se čovjek sjeti šta je radio. Kasno, rabbir dži'un, gospodaru vrati me. Ne može. Ali sjeća se čovjek, čuo sam ezan, nisam klanjao. Izlazla sam napolje, nisam nosila mahramu. Išao sam u kladionicu, varao sam, krao sam, uzimao sam mito, gledao utakmice, nisam klanjao namaz i tako dalje. Jeume je te zekerul insanu ma sa'a. Čovjek će se sjetiti gdje je bio, kakve propuste napravio. Drugi će se opet sjećati, išli na umru, išli na hađ, učili Kur'an, ustajali na noćni namaz, klanjali namaze, kada bi ezan čuli, išli bi u džamiju, kada bi izlazili iz kući, nosile bi mahramu, čuvao se harama, nije išao u kladionice i on se sjeća šta je radio, kao što se sjeća i onaj kojeg je šeitan zaveo. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, onda će se onome koji je objestan bio i život na ovome svijetu više volio džehennem približiti i prebivalište postati sigurno. فَأَمَّا مَنْ طَغَى, onaj ko je objestan bio, ko je nepravdu činio, danas nije, Allah najbolje zna, postojao period u historiji čovječanstva od Adem alejhisselam do danas, da se na ovoj planeti malehnoj više nepravde činilo. Zato ćete vidjeti mnogo, mnogo, mnogo u Kur'anu taga, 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 onaj ko je nepravdu činio, onaj ko nije vjerovao, onaj ko je širk činio, onaj ko je zulumčar bio i drugim ljudima nanosio nepravdu. فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, dao je prednost dunjaluku nad ahiretom, dao je prednost šopingu i sportu i poslu nad namazom, nad hijabom, nad zekijatom, nad postom, nad mahramom, nad hađom, umru i tako dalje. فَأَمَّا مَنْ طَغَى
وَآثَرَ الْحَيَاتَ الدُّنْيَا, davao je prednost dunjaluku nad ahiretom. Šta će biti sa takvim? فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى, جَحِيم, vatra, جَهَنَّم, njegovo će prebivalište biti. Dva opasna svojstva. Čuvajte se nepravdi, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, makar to bio misvak. Misvak je kao današnja olovka. Biće čovjek pitan za svaki vid nepravdi, makar uzeo od nekog misvak. A šta mislite kako je sa onima koji uzurpiraju tuđe države, protjeruju milione ljudi, ubijaju milione ljudi? Teško im se, teško im se. Fa amma man taga, onaj koji je bio nepravedan. Čuvaj se nepravdi u porodici, prema majci, prema ocu, prema djetetu, prema svome mužu, prema svojoj supruzi, prema komšiji, prema poznaniku. Prema onom je čovjeku između tebe i njega je tamo menjik, ograda. Između tebe i tvoga gazde na poslu, između tebe i tvoga uposlenika na poslu, čuvaj se tuđeg haqa. Fa amma man taga, onaj ko je bio nasilan, wa athara al-hayata ad-dunya, i koji je dao prednost dunjaluku nad ahiretom, fa innal jahima hiya al-ma'wa, jahannam će biti njegova nastamba i bit će njegovo prebivalište. Da čujemo, rekli smo, Kur'an uvijek balansira. Ako govori o džehennemu, nakon toga govori o džennetu, pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَ النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Onaj ko se bude bojao stajanja pred svojim gospodarom na sudnjim danu. Boji se čovjek. Valja doći sutra na sudnji dan. Za olovku, za ekser, za metar pomaknute međi, za ubijenog čovjeka, za dato mito, korupciju. Valja doći i stati pred Allaha. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, onaj ko se bude bojao stajanja pred Allahom. Danas imamo društvene mreže, nadiješ sebi lažno ime, lažni nik. Ti si tamo Haso Husić. Tako nadijevaju sebi imena ovi koji ne znaju izmisliti lažno ime, pa kaj Haso Husić, Mujo Mujić. Odmah znaš da je lažni profil. I onda piše, on analizira, on psuje, on vrijeđa. Kao da nikada neće umrijeti i doći na sudnji dan. A onaj ko se boji stajanja pred gospodarom. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže Aiši: Aiša, rekla si samo riječ o svojoj inoči Safiji. Rekla si samo riječ. Ta riječ kad bi se stavila u more, zamutila bi more. Onaj ko se bude bojao stajanja pred gospodarom, وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, i svoju dušu bude borio se, sustezao se od njenih prohtjeva. Danas je prohtjev da si aktivan na društvenim mrežama i da lupaš šta hoćeš. Prohtjev je da ukradeš, prohtjev je muzika, prohtjev je novac, prohtjev je mito, prohtjev je krađa, prohtjev je razgoličenost, prohtjev je more, prohtjev je uzeti pare bespravedno. وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, onaj koji je svoju dušu ukrotio, čuvao je od prohtjeva, čuvao je od nemorala, od bluda, od muzike, od krađe, od nargile. Boga mi nije lako ustati na sabah, Boga mi nije lako ostaviti grijehe. Ali šta kaže? فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, onaj koji se bude bojao stajanja pred gospodarom i bude se borio protiv svoje duše, ukrotio njene prohtjeve, on će završiti u džennetu. Pa se isplati, braćo moja draga i cijenjene sestre. I na kraju kaže uzvišeni Allah u četiri posljednja ajeta suri En-Nazi'at: Jes'alunaka anis-sa'ati ejjane mursaha, fime ente min zikraha ila rabbike muntahaha, innema ente munziru men jahšaha
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Pitaju te o smaku svijeta. Kada će se dogoditi? Ti ne znaš. Pa kako da o njemu zboriš? O njemu samo gospodar tvoj zna. Govorili smo više puta. Pitali su Kurešije kada će sudnji dan? I smijavali se. Kada će kazna kojom nam prijetiš? Allah Dželešanu kaže, a kako da ti govoriš nešto što ne znaš? Jer ti, Muhammede, najbolji Allahu rob ne znaš. Ni Džibril, najbolji poslanik, ne zna. Samo Allah zna kada će sudnji dan, kaže uzvišeni Allah. Innema ente munziru men jahšaha, tvoja opomena će koristiti samo onome koji ga se bude bojao. Tvoja opomena, ajeti, predavanja, Kur'an, hadisi, koriste komi? Koriste onome ko se boji Allaha i strahuje od sudnjega dana. A njima će se učiniti onoga dana kada ga doživi, sudnji dan, da su samo jedno večer ili jedno jutro njezino ostali. Kada ljudi budu proživljeni, pomislit će da njihov dunjalučki život je trajao samo dan ili jednu noć. Brate moj dragi i cijenjena sestro, ne dozvoli sebi da taj period kada budeš proživljen i kada se sjetiš svoga dunjalučkog života, pomislit ćeš samo da je to bio jedan jutarnji period. Ni jedan dan kao nisi živio, niti jednu noć nisi proveo, a valja zbog toga prodati vječni ahiret. Allah subhanahu wa ta'ala, molim da nas učesti na putu istine, molim da subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, da nas učesti na putu istine i da nam podari svoj oprost, da nas uvede, nas i naše potomke i naše roditelje u džennet, u društvu sa Allahim poslanikom, alihi salatu wasalam. Subhaneke, Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilik.